mali grijesi, neznatni u našim očima, srcu, su teški ko planina. Teški su ko planina, vjerujte. Ako ih kontinuirano radimo. E tu svako sa sobom treba sebe u gledalu pogledati. Tu niko vam ne može pomoći, niko, nego sami se. Zamolite Allah da vam pomogne. I ako te male grijehe radite, da se toga kutaršite. I to je džihad naš. To je naš džihad protiv sebe, svoga nefsa. Nema teže borbe, Allahame, nema teže borbe nego protiv sebe ustati.